počinju vesti radio televizije Stara Pazova za 4. septembar 2021. godine. Direktor Kliničkog centra Srbije Milika Ašanin izjavio je da ovaj talas epidemije koronavirusa ima posebne karakteristike, da je uglavnom reč o pacijentima koji nisu vakcinisani i da je klinička slika pacijenata mnogo teža nego u prethodnom talasu. Najbolje oružje u borbi protiv koronavirusa je vakcinacija. Profesor imunolog Dušan Popadić je rekao za RTS da nemamo dovoljno vakcinisanih i imunih osoba u populaciji, a mere ne poštujemo, ne nosimo maske. Studija je pokazala da oni koji su preležali imaju bolju zaštitu od onih koji su primili dve doze. Predsednik Srbije Aleksandar Vučić uručio je austrijskom kancelaru Sebastijanu Kurcu orden Republike Srbije na lenti. Poručio je da Srbija može biti njegova druga kuća. Uvereni smo da ćemo austrijsku podršku imati i u buduće, podvukao je Vučić. Austrijski kancelar Sebastijan Kurz naveo je da se Austrija unutar Evropske unije kontinuirano zalaže za postupak pridruživanja i evropsku perspektivu Srbije i zemlje Zapadnog Balkana. Završen je prvi krug konkursa o dodeli besplatnih autosedišta za decu rođenu u periodu od 1. januara do 30. aprila ove godine. Zaključak o dodeli besplatnih autosedišta roditelji mogu pogledati na sajtu opštine Stara Pazova. Opština Stara Pazova i Savet za bezbednost saobraćaja i u narednom periodu nastavit će brigu o bezbednosti najmlađih putnika sa teritorije ove opštine. Nakon uspešno realizovanih akcija, tokom kojih je podeljeno 60.000 sadnica u preko 140 gradova i opština, građani su pokazali još veću zainteresovanost za novu akciju. Svako ko je zainteresovan za dobijanje besplatne sadnice, više informacija može da pronađe na sajtu posadisvojhlad.rs. Uz sadnicu će biti dostavljeno i uputstvo za sadnju za one koji se sa sadnjom do sada nisu susreli. Također, ova akcija predstavlja jedinstvenu priliku za porodice gde će i deca moći da učestvuju u ovako lepim događajima i posaditi svoje drvo koje će rasti zajedno sa njima, a ujedno time negovati i graditi odnos i ljubav prema prirodi. Prostor Doma kulture u Vojki je otvoren za sve ljubitelje likovne umetnosti koji hoće da se druže i da posete umetnike na 30. likovnoj koloniji Cosmic Art Ljubiša Marić, koja je počela u petak. Ove jubilarne godine na likovnom skupu učestvuje 33 slikara i vajara, a otvaranjem izložbe novonastalih radova u nedelju u 19 časova ovogodišnja kolonija će biti zatvorena. Kamerni orkestar Gudači Svetog Đorđa po drugi put dolazi pred staropazovačku publiku. Koncert će biti u porti hrama Svetog proroka Ilije u Staroj Pazovi u nedelju u 19 časova. Nastupit će 20 gudača pod dirigentskom palicom Srđana Sretenovića, dok će solisti biti Marko Josefovski, violina, i magistar Ljubinko Lazić, kontrabas. Gudači će izvesti dela čuvenih kompozitora Čajkovskog, Mozarta, Griga i Botesinija, a publiku će koncertom voditi glumac Svetislav Bule Goncić. Organizatori nesvakidašnjeg događaja su Centar za kulturu Stara Pazova i Hram proroka Svetog Ilije, dok je generalni pokrovitelj koncerta opština Stara Pazova. Ulaz je besplatan. Odbojkašice Srbije igraju u finalu Evropskog prvenstva protiv selekcije Italije. Utakmica se igra u Beogradu od 20 sati. Prenos meča je na prvom programu RTS-a. Ostao je još jedan meč za devojke. Meč koji sa sobom nosi evropsko zlato. Posle odličnih i ubedljivih igara na startu prvenstva, odbojkašice su se sa maksimalnim učinkom plasirale u osminu finala. Najtrofejniji srpski paraolimpijac Željko Dimitrijević stigao je danas u Beograd nakon nastupa na paraolimpijskim igrama u Tokiju. Dimitrijević je u Tokiju osvojio srebrnu medalju u disciplini bacanje čunja, a strelci su doneli Srbiji još dve medalje na paraolimpijskim igrama u Tokiju. Dragan Ristić je osvojio zlato, a Zdravko Savanović srebro. Srbija ima pogled na divan prizor u Tokiju na pobedničkom postolju, su Dragan Ristić i Zdravko Savanović.
Sutra pretežno sunčano, samo na jugu promenljivo oblačno, ponegde sa kratkotrajnom kišom, vetar slab i umeren, severoistočni, najniža temperatura od 9 do 14, a najviša od 24 do 27 stepeni. Pratili ste vesti, hvala na pažnji, prijatan vam ostatak dana i vikenda.